Pratite programe radio televizije Stara Pazova. Ove vesti su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa jednog ugostiteljskog objekta u Inđiji kod 18-godišnjeg mladića pronašli 12 kesica sa suvom biljnom materijom za koju se smatra da je marihuana. Nakon veštačenja ove materije protiv njega će biti podneta adekvatna krivična prijava. Takođe, policija je u lokalu zatekla i dva radnika bez sklopljenog ugovora o radu ili nekom drugom vidu angažovanja. Protiv 23-godišnjeg vlasnika ugostiteljskog objekta nadležnom tužilaštvu biće podneta krivična prijava zbog povrede prava po osnovu rada i prava iz socijalnog osiguranja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorima Kine i Rusije Lima Čangom i Aleksandrom Čepurinom kao i ambasadorom SAD-a Kajlom Scottom. Vučić je ocenio da potezi Prištine imaju za cilj proterivanje srpskog naroda, zamolio je Lije Čepurina da obaveste Peking, odnosno Moskvu, o dešavanjima na Kosmetu. Američkog ambasadora je zamolio da SAD upozore Prištinu da svojim potezima ugrožavaju mir i stabilnost u regionu. Aleksandar Vučić je obavestio ambasadora Kine Lima Čanga kakvu opasnost nosi najava formiranja vojske Kosova 14. decembra. Rukovodstvo i igrači košarkaškog kluba Partizan zaustavljeni su danas prepodne na administrativnom prelazu Jarinje, gde im nije dozvoljeno da uđu na teritoriju Kosova i Metohije. Oni su se uputili na Kosovo i Metohiju kako bi podržali Srbe u protestu protiv mera Prištine koji ugrožavaju njihov život i opstanak na svome, ali i da u Leposaviću odigraju prijateljski meč sa košarkašima Trepče, bratskim klubom Partizana od 2014. godine. Francuski premijer Edouard Philippe danas je na 6 meseci odložio 3 fiskalne mere, uključujući porez na gorivo, počeo od 1. januara kao odgovor na proteste građana širom Francuske, popularno nazvanih pokret žutih prsluka. Protesti žutih prsluka započeti su 17. novembra protiv povećanja poreza na dizel gorivo koje je planirao francuski predsjednik Emmanuel Macron u cilju borbe protiv klimatskih promjena i zaštite životne sredine. Eskalirali su u subotu sukob demonstranata i policije u kom je oko 100 ljudi povređeno, a više od 400 uhapšeno i oštećeno više kulturnih i historijskih spomenika, među kojima je i triumfalna kapija. Mehanizacija je stigla u ulicu Nikole Filipina, što je ujedno i početak rešenja dugogodišnjeg problema meštana ulice nadomak čiji kuće se nalazi deponija, najpre predviđena za odlaganje građevinskog materijala, ipak pretvorena u mesto gde se odlagao svakakav otpad. Američka bara sada deponije biće zatrpana, nakon čega će se ovaj prostor urediti. Sredstva za ovu namenu obezbedio je Staropazovački Rotary klub preko programa Caritas za sprečavanje elementarnih nepogoda, stvaranje vetrozaštitnog pojasa. Zatvaranjem američke bare na ovoj lokaciji u Voljki postaviće se humus, zasad trave, zatim i drvoredi. Izložba malih formata Koreni 4 umetnika Slovaka koji žive u Srbiji otvorena je u galeriji Centra za kulturu Mira Brtka u Staroj Pazovi. Predstavilo se 27 akademskih slikara, žiri u sastavu Sava Stepanov, Jozef Klačik, Đula Šanta i Jan Agarski. Kao najbolji rad ovogodišnje izložbe izabrali su mrežu autorke Katice Pavelke Vukajlović. Radovi će u Staropazovačkoj galeriji biti izloženi do kraja meseca, nakon čega se sele u Sremsku Mitrovicu u Muzej Srema. Vreme sutra malo i umereno oblačno, samo još ujutru uz nešto više oblačnosti na istoku i jugu zemlje, ponegde moguća kratkotrajna kiša, vetar slabo umeren na planinama istoku, povremeno jak severozapadni, najniža temperatura -2 do -4, najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. Bile su ovo vesti koje su obeležile 4. decembar. Hvala na pažnji.